Gradonačelnik Bijeljine najavio je da rukovodstvo Bijeljinskog vodovoda mora položiti račune, ne precizirajući koliki su finansijski minusi u firmi gdje je Mićo Mićić predstavnik državnog kapitala. Šta je pozadina takvog istupa prvog čovjeka Bijeljine? Otkud takav odnos prema direktoru Predragu Perkoviću, jednom od osnivača stranke i dugogodišnjem funkcioneru i rukovodiocu više bijeljinskih preduzeća? Da li Mićić želi pomesti posljednjeg iz stare garniture bijeljinskog SDS-a? Dražen Glišić. Preduzeće Vodovod i kanalizacija prošlo je put od respektabilne firme koja je uključena u kapitalni i višemilijonski projekat kanalizacije do gubitaša. Gotovo da nema sjednice lokalnog parlamenta, a da neko od odbornika ne spomene Vodovod i druge lokalne gubitaše u Bijeljini. Žele znati koliko je novca Vodovod potrošio posljednjih godina, koliko im kasira od novopriključenih domaćinstava na mrežu. Odbornici žele saznati koliko je Vodovod zaposlio novih radnika, ima li ih viška, da li je u međuvremenu uzimao kredite za isplatu plata, te da li može vraćati kredit za kanalizacioni sistem ili će tu obavezu ostaviti gradu ili Republici. Prema našim saznanjima postoje problemi kad su u pitanju isplate plata, ovjera knjižica radnika i mnoge druge stvari. Ono što smo imali priliku da vidimo i u prethodnom periodu jeste da postoje problemi po pitanju izmirivanja međunarodnih obaveza po kreditima i donatorskim sredstvima koja je Vodovod kanalizacija kao firma dobila za izgradnju projekta kanalizacije. Vodovod obavljačima duguje više od 800.000 maraka, nezvanično, za utrošenu električnu energiju nekoliko stotina hiljada. Elektrobijeljina je zbog usluga koje Vodovod pruža građanima, distribuciju vode, izlazila u susret i omogućavala reprogram duga. AD Vodovod i kanalizacija bilo u jednom navratu predmet reprograma, tako da smo mi naša potraživanja od njih naplaćivali na taj način. Oni su imali dugovanja, ima tih dugovanja još uvek. Nezvanično saznajemo da je Ministarstvo financija poslalo Vodovodu 2 opomene zbog neplaćanja obaveza po kreditu za projekat kanalizacije u Bijeljini, koje su trebale biti plaćene u oktobru ove godine. Rukovodstvo Vodovoda nije htjelo pred kameru, inače to im je uvriježena praksa od kada mediji govore o njihovom poslovanju. U Bijeljini se sve češće može čuti priča da su direktori Perković i Mitrić zauzeti ličnim građevinskim poslovima, pa nemaju toliko vremena za priču o stanju u Vodovodu. Obično vruće teme prebacuju portparolu Stojadinu Kneževiću, koji je u međuvremenu dobio radno mjesto u call centru firme. Knežević ističe da Vodovod potražuje 2,5 miliona maraka godinama unazad, dok su dugovanja firme preko milion. Ukupna dugovanja prema dobavljačima su 819.000 konvertibilnih maraka, a ovih 512.274 km su dugovanja prema Poreskoj upravi. Prema našim saznanjima, nedavno je zbog nemogućnosti da plati ratu kredita iz gradske kase na račun Vodovoda uplaćeno 120.000 maraka na osnovu ugovora o održavanju kišne kanalizacije u Bijeljini i Janji, tačnije iz odeljenja za stambeno-komunalne poslove. Opomene su dobili i iz Poreske uprave. Predmet je trenutno u prinudnoj naplati, spreman za blokadu i mi smo, evo, da tako kažem, džentlmenski dogovorili sa menadžmentom Vodovoda da do kraja ove sedmice uplate 350.000, u protivnom će biti blokirani u ponedjeljak. Rukovodstvo te firme čine perjanice lokalnog SDS-a, stare i mlade. U međuvremenu su uveli nekoliko novih sektora i direktorskih mjesta. U vrijeme direktora Milana Perića, također kadra SDS-a, toga nije bilo. Na ulazu u ovu zgradu još stoji ploča s njegovim imenom kao svjedočanstvo o gradnji nove uprave Vodovoda. Gradonačelnik Bijeljine najavio je da rukovodstvo Vodovoda mora položiti račune, ne precizirajući koliki su finansijski minusi u firmi gdje je on predstavnik državnog kapitala. Imamo problema i u funkcionisanju toplane, vodovoda, svih ti ljudi mora nadzorni i upravni odbori da polože račune zašto su u negativno poslovanje, zašto su u minusu i koji je način izlaska iz tih problema. Želimo da mi prvo kažemo kako rade naša preduzeća, pa onda da gledamo kako rade neka druga. Predsjednik PDP-a Slaviša Marković podržao je gradonačelnika u njegovoj namjeri da se preispita poslovanje određenih firmi. Međutim, Marković ističe da se ne može porediti stanje u toplani koja ima problem sa promjenom cijene energenata i stanja u Vodovodu u kojem je milionski gubitak. Gradska toplana nije vršila nova zaposlenja za njih 3 godine, što je sasvim dovoljno da taj direktor kada bude obrazlagao svoj izvještaj kaže i da jake argumente. S druge strane vidjet ćemo kako će to biti kada je u pitanju AD Vodovod i kanalizacija.
U Mićićevu namjeru da zbog gubitka smijeni direktora vodovoda, Bijeljinci su sumnjičavi. Ne mislim da će se tu nešto do izbora značajnije desiti. Otprilike je to neko, mogu slobodno reći, mazanje očiju u javnosti. To je, mogu slobodno reći, jedna lakrdija preduzeća u kojem je gradonačelnik predstavnik državnog kapitala već dugo godina unazad, gdje je direktno iz njegove stranke postavljen direktor koji je trenutno najveći gubitaš u gradu Bijeljina, a nekad je bilo najveće preduzeće na ponos. Mnogi u svemu vide značajniju ulogu Darka Mitrića koji je posljednjih nekoliko godina napredovao kao rijetko koji kadar bijeljinskog SDS-a. Krenuo je od odborničkog mjesta, naprasno postao izvršni direktor za sektor kanalizacije u vodovodu, a danas je i poslanik. Hoće li Mitrić smijeniti Perkovića uz pomoć Mićića ili je Perković još uvijek tvrđava u bijeljinskom SDS-u? Mnogi kažu posljednji kojeg Mićić nije pomeo iz stare osnivačke garniture bijeljinskog SDS-a. Da li će Mićo Mićić ispuniti obećanja i smijeniti jednog od osnivača SDS-a i dugogodišnjeg funkcionera? Koliko je Mićić odgovoran za stanje u vodovodu kao predstavnik državnog kapitala i može li vodovod vraćati kredit za kanalizaciju ili će to činiti grad Bijeljina? Na ova i druga pitanja iz kabineta gradonačelnika ostali smo uskraćeni odgovora. U srijedu je u kabinetu gradonačelnika održan sastanak kojem su prisustvovali Mićić, Perković i Mitrić. Epilog razgovora nije poznat, a koga će Bijeljinska voda ukloniti sa funkcije, možda će biti poznato već naredne sedmice.